Predsjednik SDP-a Bosne i Hercegovine Zlatko Lagumdžija je rekao da će SDP u potpunosti biti konstruktivan i stabilizirajući faktor prilikom formiranja Savjeta ministara Bosne i Hercegovine i da će dati puni doprinos da se taj proces što prije okonča. Lagumdžija je u razgovoru sa zamjenikom američkog ambasadora u Bosni i Hercegovini Jonathanom Moorom rekao da je SDP Bosne i Hercegovine spreman i na formiranje široke koalicije ako bi njen cilj bio usvajanje ključnih ustavnih promjena i uvođenje temeljnih reformi u dosadašnji način rada državnog nivoa vlasti, saopšteno je iz SDP-a. Lagumdžija je Moora upoznao sa tokovima posljednjih razgovora o formiranju Savjeta ministara, stoji u saopštenju iz ove stranke.